Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Staropazovačka policija je u saradnji sa službom za visokotehnološki kriminal uspela da otkrije identitet i da uhapsi pedofila koji je pokušao da namami 11-godišnju devojčicu preko društvene mreže Facebook. Devojčica je srećom na vreme prijavila majci da je stariji čovjek kontaktirao sa njom, pa je ona sa ćerkinog profila počela da se dopisuje sa njim i ceo slučaj prijavila policiji. Nakon istrage otkriveno je da se sa devojčicom, odnosno njenom majkom, dopisivao 66-godišnji Dragan Živanović iz Beograda, koji je za ovo delo i uhapšen. Policija je prilikom pretresa stana kod osumnjičenog pronašla kompjuter pun fotografija dece koje je razmenjivao sa svojim prijateljima, također pedofilima. Policija je zaplenila računar i rade na razrešavanju ostalih saradnika. A policija je u Sremskoj Mitrovici uhapsila 38-godišnjeg BM zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistva u pokušaju. On se tereti da je fizički nasrnuo na nevenčanu suprugu u njenoj kući i nakon nekoliko udaraca povredio je parčetom stakla po vratu. Policija je savladala osumnjičenog i po nalogu nadležnog tužioca odredila mu zadržavanje do 48 časova. U Sremsko-Mitrovačkoj bolnici oštećenoj su konstatovane lake telesne povrede. BM će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Švedski premijer Stefan Löfven, koji će večeras doputovati u Srbiju, prvi je predsjednik vlade ove skandinavske države koji posećuje Beograd u posljednjih 4 decenije. Posljednji premijer Švedske koji je boravio u Beogradu u martu 1975. godine bio je Olof Palme. Löfvenova poseta Srbije je bilateralna i nije deo neke šire regionalne turneje. On će se u utorak prepodne sastati sa premijerom Aleksandrom Vučićem, a glavne teme će biti evropske integracije Srbije i pre svega ekonomska saradnja dve zemlje. Uplovljavanjem oko 60 čamaca u Stare Banovce u subotu u popodnevnim časovima završena je jedna od najvećih organizovanih rekreativnih višednevnih plovidbi u našoj zemlji, Regata Reka. Održana je 4. put, a oko 200 nautičara iz Beograda, Novog Sada, Stare Pazove, Sremske Mitrovice i Kovina savladali su rutu dugu oko 400 km za 15 dana. Učesnici rečno-ekološkog karavana obišli su nekoliko desetina mesta uz obalu Dunava, Tise i Begeja, a plovilo se i kanalom Dunav-Tisa-Dunav. Sa regatašima je doplovila i ambasadorka Kube u Srbiji Majra Ruiz Garcia, kao i prvi čovjek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Regata Reka ove godine po prvi put dobila je i međunarodni karakter. Učesnici su prešli granicu naše države i 3 dana boravili u Mađarskoj. Preko 120 građana u subotu je učestvovalo u drugoj vožnji za nove staze koje je organizovalo neformalno udruženje Pazovački biciklisti. U okviru akcije Zaštitimo bicikliste novom masovnom vožnjom biciklisti su zajedno sa građanima nastavili da ukazuju na potrebu izgradnje novih biciklističkih staza. Nove staze značajno bi doprinele da se obezbedi sigurna vožnja za sve bicikliste, ali i pešake i druge građane koji koriste alternativne načine prevoza, čulo se na skupu. Kao i prilikom prve vožnje biciklisti su krenuli iz Staropazovačkog parka, a potom su se uz policijsku pratnju provozali do Golubinaca. Organizatori su najavili sljedeću akciju u okviru koje će se voziti po ulicama Stare Pazove i započeti prikupljanje potpisa za izgradnju novih biciklističkih staza. U Golubincima je juče dodelom zahvalnice učesnicima i sponzorima završena 17. likovna kolonija Vodica. Ove godine je stvaralačka manifestacija okupila 21 slikara i 4 vajara iz mesta Staropazovačke opštine i iz okoline, ali i iz Novog Sada, Smederevske Palanke, koji su ostavili Golubincima oko 50 svojih dela. Svaki učesnik je ostavio deo sebe, rekao je na kraju Danilo Stegnjajić, golubinački paroh, jedan od inicijatora i organizatora kolonije, uručivši im zahvalnice sa pozivom da se i sljedeće godine okupe na ovom mestu. Slikari su radili ulje na platnu ili akril i prikazali ono što njih inspiriše. Urađeni su pejzaži, mrtva priroda, nekoliko portreta i 3 skulpture od drveta. Jedan deo ovih umetničkih radova će biti dodeljen sponzorima, dok će se drugi deo čuvati u mesnoj zajednici, kao i radove nastale na dosadašnjih 16 likovnih kolonija Vodica. U prvom kolu Srpske lige područja Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su Starim Banovcima Radnički iz Zrenjanina sa 3:0, Radnički u Novoj Pazovi savladao Crvenu zvezdu iz Novog Sada sa 3:1, a Omladinac iz Novih Banovaca izgubio od Bratstva 1946 u Prigrevici sa 2:1. U prvom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo i Stare Pazove kao gost pobedilo Veternik sa 3:0, Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša je protiv Indeksa u Novom Sadu igrao 0:0, a Sremac je u Vojki sa ekipom Mladosti iz Bačkog Jarka igrao 0:0. Fudbaleri Jadrana iz Golubinaca u prvom kolu Sremske lige poraženi su u Golubincima od borca iz Klenka sa 1:0.
Staropazučanin Dušan Lajović je napravio napredak od 13 mjesta na ATP rang listi nakon dobrih rezultata na ATP turniru u Los Cabosu u Meksiku i trenutno zauzima 59. poziciju na svjetskoj rang listi, što je za dva mjesta lošije od njegovog najboljeg plasmana u karijeri. Novak Đoković je ubedljivo prvi na ovoj rang listi sa ukupno 15.440 poena, odnosno sa 6.375 poena više od drugoplasiranog Andija Mareja. Janko Tipsarević je nakon osvojenog Challenger turnira u Kini napredovao za 160 pozicija i trenutno je 253. igrač sveta. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, samo se tokom jutra i prepodneva očekuje nešto više oblačnosti. Vetar slab promenjivog pravca. Maksimalna dnevna temperatura oko 32 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.